Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova za 14. mart 2022. 19. je dan kako se vodi rat u Ukrajini, a pregovori Moskve i Kijeva nastavljeni su putem videolinka. Kritično je u Mariupolju koje ponestaju voda i hrana. Granatirana je fabrika aviona Antonov u Kijevu, a u Donjecku je oborena ukrajinska raketa .u, tvrde iz DNR-a. Moskva je saopštila da su ruske snage napredovale 11 km unutar ukrajinske teritorije. Zahvaljujući humanitarnim koridorima, dogovorenim tokom pregovora Kijeva i Moskve, više od 140.000 civila evakuisano je iz zona sukoba u Ukrajini. Prelazimo na vesti iz zemlje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da su vesti o posledicama krize u Ukrajini svakodnevno sve lošije i da bi za Srbiju bila katastrofa ukoliko bi Bugarska zaustavila tranzit ruskog gasa ako ga Rusija bude plaćala u rubljama. Vučić je rekao da podaci o potrošnji goriva za vikend govore da se tržište umirilo, najavljujući da će se doneti odluka o dodatnoj pomoći poljoprivrednicima kada je gorivo u pitanju. U najkraćem mogućem roku dozvolit ćemo izvoz ugovorene pšenice u Albaniju, izjavio je predsjednik Aleksandar Vučić i dodao da će biti isti slučaj sa svakom zemljom u regionu, jer Srbija svega ima dovoljno, a to znači da će biti i za zemlje u regionu. Turska kompanija Teklas Automotive otvorila je novu fabriku autodelova u Vranju u prisustvu predsjednika Vučića. Odgovarajući na pitanja novinara u Vranju, Vučić je konstatovao da su pšenica, ulje, brašno, a posebno kukuruz sve traženiji u regionu i svetu. Brzi vozovi Srbije saobraćaće pod nazivom Soko. Odlučio je žiri konkursa Pusti inspiraciju da te vozi, koji je među 3.500 pristiglih radova nagradio dizajnera Andriju Arsića, autora imena. On je napravio i logo. Odluka je saopštena danas na svečanosti u Istorijskom muzeju Srbije. Fond za nauku Srbije obeležio je danas 3 godine postojanja, a tim povodom ministar prosvete Branko Ružić je naglasio da svi možemo biti ponosni na rezultate te institucije koja radom podstiče razvoj mladih i kreativnih naučnika i time pokazuje da ulaganje u nauku i obrazovanje doprinosi napretku razvoja celokupnog društva i međunarodnog ugleda države. Prelazimo na lokalne teme. Zbog renoviranja zgrade ispostave Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Staroj Pazovi u ulici Kralja Petra I Karađorđevića 9, od danas je rad sa strankama organizovan na novoj adresi. Dakle, osiguranici sa područja opštine Stara Pazova usluge Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje mogu koristiti u prostorijama zgrade u ulici Ćirila i Metodija 18 na prvom spratu u nekadašnjoj službi Republičkog fonda PIO. Radno vreme i telefonski brojevi ostaju nepromenjeni. Opština u Stara Pazova će na zonskoj smotri recitatora predstavljati čak 30 takmičara, iako je kvota za ovu sredinu 21. Prema odluci ocenjivačke komisije, koja je juče poslušala čak 83 učesnika opštinskog takmičenja, Miodraga Petrovića, glumca Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Miruške Kočiš, pedagoga za slovački jezik, u najmlađem uzrastu je 11, u srednjem 9, a u kategoriji odraslih 10 recitatora, jer su to svoji im kvalitetom zaslužili. Recitatori su juče započeli ciklus prolećnih susreta amatera, a smotru je otvorila Anđelka Mali, predsjednica Upravnog odbora Saveza amatera opštine. Sljedeći nivo takmičenja očekuje kazivače Lepe reči već sljedećeg vikenda, 19. i 20. marta u Sremskoj Mitrovici. Deca mamama bio je to naziv celovečernjeg programa koji su u subotu za svoje majke, bake, tetke i sve ljubitelje folklora pripremili najmlađi članovi društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Bio je to raznovrstan program od prigodnih recitacija za Dan žena preko dečijih i slovačkih narodnih pesama u grupama i solo do dečijih igara i koreografija sa izvornim pazovačkim slovačkim igrama. Kao gosti nastupili su članovi hora osnovne škole Heroj Janko Čmelik. Program je završen zajedničkom pesmom kada se izvođačima pridružila i mnogobrojna publika.
Slede servisne informacije. Prema najavama iz EPS-a sutra, od 12 do 13 časova bez struje će biti potrošači u Staroj Pazovi u Zmajjovinoj ulici, od početka do ulice Braće Barnak. Također sutra u Novoj Pazovi od 12 do 14 časova bez struje ostaju potrošači u Pionirskoj ulici od broja 28 i 39 pa do kraja ulice, kao i Karađorđeva od brojeva 45 i 54 do kraja ulice. Sportski blok. Odbojkašnici Jedinstva iz Stare Pazove plasirale su se u polufinale play-offa Superlige Srbije. One su u revanš meču četvrtfinala savladale u Sremskoj Mitrovici ekipu Srema sa 3-1. Najraspoloženija u timu iz Stare Pazove bila je Branka Tica sa 19 poena, dok je u ekipi Srema Dunja Grbić dodala 15. Prva utakmica polufinala odigraće se u petak 18. marta u hali Jedinstva u Staroj Pazovi protiv ekipe Crvene zvezde. U utakmici 17. kola Prve lige Srbije odbojkašice Omladinca su na svom terenu pobedile Radnički Blasters sa 3-2 u setovima i time upisale 16. pobedu u ovoj sezoni uz samo jedan poraz. Ubedljivo su na prvom mestu Prve lige Srbije i premda je do kraja ostalo da se odigra još 5 utakmica, one su već sada obezbedile takozvanu vizu za ulazak u Superligu, što će biti najveći uspeh u istoriji odbojkaškog kluba iz Novih Banovaca. U 17. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva su u Staroj Pazovi odigrali nerešeno 2-2 protiv ekipe Borca iz Šajkaša. Omladinac je kod kuće slavio sa 1-0 nad ekipom Radničkog iz Zrenjanina, dok je Feniks poražen u Somboru od ekipe Radničkog sa 1-0. Radnički iz Nove Pazove u utakmici 17. kola Vojvođanske lige Jug savladao je u gostima ekipu Sloge iz Temerina sa 1-0. Dunav je u Starim Banovcima triumfovao nad fudbalerima Cementa iz Beočina sa 1-0, dok je Podunavac kod kuće pobedio Mladost iz Bačkog Jarka sa 2-0. U 17. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki savladao rivala iz Dobrinaca sa 3-1, a utakmica Jadran Sloga u Vognju je završena bez golova. Sutra pretežno sunčano i toplije krajem dana i tokom noći na severu Srbije na oblačenje sa mestimičnom kišom. Vetar slab i umeren južni, najniža temperatura od minus 4 do 3, a najviša od 13 pa čak do 17 stepeni. Prognoza vremena je poslednja informacija u ovim vestima. Vama hvala na pažnji.